أيقنت أن الله يجبر خاطري. Jedna od najvrednijih stvari za koja svaki musliman treba da se trudi da ga postigne na ovaj dunjalu i da ga osjeti jeste slas i slatkoća verovanja. Tri osobine kod koga se nađu osjetit će zbog njih slas verovanja. Sveđenje poslanika sallallahu alaihi wa sallam Allah ga uči nam da bide ispit za ljudi koji je veli mi je volina Allaha. Man li siwaka yughithuni rabbi باه هذه دموع التوب أذرف حرها ورضيت ربي كيف لا أرضاه ورضيت ربي كيف لا أرضاه Jedna od najvrednijih stvari za koja svaki musliman treba da se trudi da ga postigne na ovaj dunjaluk i da ga osjeti jeste slas i slatkoća verovanja. Verovanje ima svoju slas koja se postiže so dela. Ovaja slas verovanja se postiže so napredovanje vo vera. Slas verovanja ima svoje stepeni. Pa ako ga dostigneš tija stepeni vo verovanje, će osjetiš slas i slatkoća verovanja so koja ništo na dunja ne može da se meri. Nijena slas i ugodnost dunjaluka ne može da se meri so osjećaj slasti verovanja. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne upućuje na osobine i dela koja ako se najde ke jednog vernika, ke jednog muslimana, to je vernik će osjeti slast verovanja. Se prenosi u hadis Enesa ibn Malika radijallahu anhu da poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao: Thelathun men kunne fihi wajede bihinne halavatel iman. Tri osobine kod koga se nađu osjetit će zbog njih slas verovanja. Men kana Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, kome Allah i njegov poslanik budu voljeni od svega drugoga. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, i da voli čovjeka samo jedino Allaha radi. وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. إذا مرزي da bude vraćen u neverstvo nakon što ga je Allah izbavio, spasio neverstva, kao što mrzi da bude bačen u vatru. Ravahu Muslim. Hadis je verodostojen, go prenosi Muslim. Voja plemeniti hadis poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne obaveštava da verovanje ima svoja slast i ne obaveštava kako će stigne me do stepeni da osjeti me slast vo verovanje. I ne obaveštava da slast verovanja ne može da ga osjeti dvernici koje nemaje pri sebe oja osobine. 3. Najubavo se zima znanje od ljudi koje imaju iskustvo za nešto. Pa najubavo se zima znanje i opis zovaja slast verovanja od ljudi koje osjetile slast vo verovanje. Pa kažu, ale kako izgleda ti ja da osjetiš slast vo svoja vera. Pa jedan od njih rekov: kada bi kraljevi i njihovi sinovi znali naše slatko stanje u kome se nalazimo, borili bi se protiv nas sabljama kako bi nam to oduzeli. Zato što kraljevi i njihovi sinovi sakajet uvek da postigne najbolje, ali ona ne se oduzima, već se postiže verovanjem. A drugi od njih rekov: moje srce prolazi kroz periode za koje kažem, ako su stanovnici dženneta u slično ovome u čemu sam ja, onda su oni u lepom životu. Sljedeći od njih rekov: šta mi mogu moji neprijatelji? Moj džennet i moj vrt su u mojim prsima. Gde god da idem, oni mene napuštaju. Oja ljudi kažu, ale za osjećaji koji najđajetke sebe zbog verovanje koje imale vo svoje srca. Zbog goleme stepeni vo verovanje.
Pa ako i će postigne od vernici oja stepeni, će zbori istoka i oja ljudi. Jer taja slas, iako oja naše ispravne prethodnici pokušale da ni ga opišet, teško je da se opiše so reči. Jer poljajte kako jedan od njih veli, ako stanovnici dženeta živit vo život kako ja osjećam kroz nekuje trenuci, onda njihov život je zaista dobar. Prva osobina je da ti Allah i njegov poslanik bide dvolenije od bilo kogo drugogo. Vernik ne voli nikogo ka što voli Allaha. Tija je ljubav obožavanja, tija je jedinstvena ljubav. Nikoj ne se voli ka što se voli Allah. Tija je ljubav roba prema svojego stvoritelja, prema svojego gospodara. Ke vernika vo njegovo srce nema mesto za ovaja vrsta ljubavi za nekujego drugogo mimo Allaha. Sve tvoje ljubavi i voljenja moraju da bide ispod ovaja ljubav, ispod ljubavi prema Allahu. Ne je moguće da vernik ne voli Allaha. Koji ne voli Allaha, on je nevernik. Nevernici voli svoje lažne božanstva. Voli tija što obožavajat. Ali mi je više volime Allaha od onoga što oni voli svoje lažne božanstva. Za oja veli Allah u sura Bekara. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ إِمَّا لُودِي كوي pored Allaha uzimaju lažna božanstva Allahu ortake vole ih kao što vole Allaha وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ A oni koji vjeruju više vole Allaha. Kako možemo da ne volimo Allaha kaj on naš stvoritelj? Hel eta alel insani hinum minad dehri lem jekun šejan mazkura? Zar ne prošlo pored čujeka vreme voku je on uopšte ne biv vreden za spomen? Pa ako si rođen primjera radi 87. 85. nikoj ne te spominjav niti znav za tebe. Apsolutno ne si postojivo postojanje. Pa kako možeš da ne voliš svojeg stvoritelja? Kako možeš da ne voliš onoga koji ni dave život? Onoga koji ne održava vo naše životi? Koji ne pazi i štiti, hrani i poji, upućuje na najbolje? Onaj koji ne ostaje da tumara me vo dunjalučke zablude? Kako možeme da ne volime našeg stvoritelja koji jedini mora da bide obožavan vo čitavo postojanje? Komu će se vratime, koji zbog nas stvori sve što postoji na nebesima i na zemlje. Komu će se vratime i koji će ne nastani bi iz njih uz njegova dozvola vo večna uživanja pod uslovom da na dunjaluk bideme kako Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži to od nas. Vo srce vernika ne sme da ima mesto nikoliko jedna trunčica za ovaja vrsta ljubavi mimo Allaha. Ovaja vrsta ljubavi je samo jedino za našeg stvoritelja. Ljubav prema Allaha je prva osobina koja ako se najdemo naše srca će osjetiti slast verovanja. A to je ako i voli Allaha, on radi. Ljubav prema Allaha ne je puka tvrdnja i puk govor. Ljubav prema Allaha treba da proizvodi dela. Allaha voli onaj koji radi za Allaha, onaj koji troši svoj imetak na Allahov put, onaj koji svoj život polaže Allaha radi, najvrednije što ima ke sebe, dava svoj život za Allaha, za svojeg stvoritelja, on voli Allaha. Allaha voli toga koji izučava njegova vera i troši svoj cev život kako bi dostavljav njegova vera njegovim stvorenjem, on voli Allaha. A nakon ljubavi prema Allaha dođe ljubav prema poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I vernik ne sme nikogo od ljudi, od stvorenja da voli više od svojeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ova naredba Allaha, ke nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem mora da bide voleniji od naše deca, od naše porodice, od naše imeci, od naše zanimanja, se prenosi vo hadis od Enesa radijallahu anhu. Da rekao, kale nebiju sallallahu alaihi wasallam, rekao je verovesnik sallallahu alaihi wasallam,
لا يؤمن أحدكم حتى يكون أحب إليه من نفسه وولده ووالده والناس أجمعين. Niko od vas neće verovati sve dok mu ne budem voleniji od njega samoga. Da voliš poslanika više od svoja duša, od sebe i od njegovog deteta i od njegovog roditelja i od svih ljudi. Došao Fomer poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, upoznati slučaj i mu veli: o Allah poslaniče, ti mi si draži i voleniji od svih što postoji osim od mene samog. Mu veli: ne Omer, sve durne ti biden draži od tebe samogo. I kad vide Fomer, bo to je trenutak istina, mu rekom: svega mi si draži i od mene samogo. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu veli: el an ja Omer, sada o Omere, si u potpuni verovanju. Ne je zamislivo da vernik ne voli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji od Allaha nedostaje Kur'an, vera i verske propisi, koji ne poduči v načinu života, Allah go učinav da bide sebebom za uputa naša. Ne poduči za Allaha, ne poduči stvarima koji ne čini da bideme vernici, ne upozoriv i ne poduči svim stvarima koje vode do džehenemska vatra. Najzaslužniji čovjek za naša stanja verske, imanske, poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A znak ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je da go čovjek sledi, da radi kao što radi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Svakoj koji tvrdi da voli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a zatim ne radi kao što radi poslanik, on laže, njegova tvrdnja je lažna. Allah veli u Kur'anu u sura Al-Hashr: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Ono što vam poslanik da, vi to uzmite, a ono što vam zabrani, ostavite. Sledjenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem Allah go učinav da bide ispit za ljudi koji veli: mi je volimo Allaha. Volite Allaha? Polajte, sledite poslanika. I kad tvrdile neku je ashabi, iskažuale da volite Allaha, Allah objavljuje ajet: قُلْ إِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي. Ako zborite da volite Allaha, vi je mene me sledite. Veliš da voliš Allaha? Volja slediš poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ljubav prema Allaha i ljubav prema poslanika zajedno se prva osobina koja, ako se najde tke vernika, će osjeti slas, lepo i ugodno uživanje vo verovanje. Zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem veli i da voli čovjeka samo Allaha radi, samo ima Allaha. Pa prva stvar je vezana za Allaha i poslanika, a druga stvar je vezana za međuljudske odnosi, za odnosi između muslimani. I ova je druga osobina koja, ako se najde ke nas, će osjetiti slast verovanja, a ona je da voliš čovjeka, muslimana, samo Allaha radi, da go voliš samo zbog toga što je musliman. Koji god da bide on, ali merila na dunjaluk, draga braćo, se poremetile. Ja zbog toga što ljudi ne se pokorne Allahu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a sklad života bez sleđenja Allaha i poslanika nema da ima. Velika većina ljudi svoje prijateljstva, pomaganja, drugarstva, ljubav prema drugaru, ge svele na interesi. Ako ima neko interes od tebe, odličen mu si. I sve dok ima interes od tebe, odličen mu si. Ti si za njego najbolji. Čim primeti da od tebe nema nikakav interes više, te ostavlja i te napušta. Ake istinske i prave vernici, ne je stvar vakva. Slast imana ne možeš da osjetiš, dur ne zavoliš muslimana vo vera, brata vo vera, samo jedino radi Allaha. Sve dok ne te poveže sa njego, samo jedino verska veza. A ovo znači da ljudi koji je volit druge ljudi, muslimani muslimani, ili muslimanke druge muslimanke, da se oni ustvari na visok stepen verovanja, koji je volit samo jedino radi Allaha. Vernik koji voli svojeg brata radi Allaha, tijemu je dokaz ispravnost srca, da je njegovo srce zdravo, vitalno, ispravno. Također je dokaz da takav insan nema vo sebe zabranjena zavist niti mržnja. Takve ljudi se vernici koje istinski se fatile za Allahovo uže, pa njih ne interesuje uopšte
Musliman od kogu go voli, a je bogat ili siromašen? Koja mu je nacionalnost? Da li je on belac ili crnac? Uopšte ne gleda na ništo ti. Već samo go voli zato što panuje Allahu subhanahu wa ta'ala na seđda. Ekulu qavli hada, wa staghfiru lali wa lakum, fa staghfiruhu, innahu huvel gafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم ما بعد برنسي إمام أحمد وصوي مسند حديث البسلانيك صلى الله عليه وسلم وكوي بسلانيك صلى الله عليه وسلم спомине награда за верници koje će se volit na dunjaluk Allaha radi. Pa veli poslanik el mutahabbune filahi tebareke wa ta'ala في ظل العرش يوم لا ظل إلا ظله يغبطهم بمكانهم النبيون والشهداء oni koji će se voleti u ime Allaha tebareke ve taala biće u hladovini arša na danu kada neće biti druge hladovine osim Allahove hladovine, zavideće im na njihovom položaju vjerovesnici i šehidi. Wallahi, ovo je ogroman stepen imana. Da voliš vernika radi Allaha samo, pa da radiš tija što iziskuje od tebe ljubav ako osjećaš prema njemu. Također poslanik sallallahu alaihi wasallam, vernici koji se voli tu ima Allaha gdje spominje u poznat hadis poslanika sallallahu alaihi wasallam, za sedmorica koji će bide dvo hlad arša na dan kada će ima drugi hlad, pa između ostalih nabraja veli wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, i dva čovjeka koji su se voleli u ime Allaha, sastajali su se radi Allaha i rastavljali su se radi Allaha. Nema interes. Treća zadnja osobina koja se spominje voja plemenit hadis poslanika sallallahu alaihi wasallam, i da mrzi da bude vraćen u neverstvo nakon što ga je Allah spasio iz neverstva, isto kao što mrzi da bude bačen u vatru. A ovaja osobina je vrlo važna jer objašnjava ljubav i prijateljavanje i mržnja i odricanje. Na dunjalukov ne postoji veći greh od kufrvu Allaha, od neverstva Allaha. Ne postoji ružnija i gnusnija stvar od širk. Najružnije nešto što postoji na dunjalukov jeste pripisivanje Allahu druga, čijeg ne može da bide vernik osim su mržnja prema neverovanje. Zapamtite, draga braćove, vernik, čijeg musliman, ne može da bide vernik sve dur ne mrzi neverstvo, kufr i šir. I dur ne osjeća mržnja prema sledbenici neverstva. Pa kad će stigneš da osjetiš vo srce mržnja prema neverovanje, prema kufr, isto kao što mrziš da te frli dvo vatra, onda znaj da će osjetiš slas vo tvoje verovanje i da je tija zaista zavidni i golem stepen verovanja. Se prenosi da poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men ehabbe lillah, ko bude voleo radi Allaha, wa abghada lillah, i mrzeo radi Allaha, wa a'ta lillah, i davao radi Allaha, wa mana'a lillah, i uskraćivao davanje radi Allaha, faqad istakmala al-iman." Zaista je upotpunio svoje verovanje. Subhanallah i lazim. Čovjek dava nekomu radi Allaha. I čim oja nešto promeni vo njegov odnos prema Allahu, oja mu skraćuje. Nema više da dobiješ. Jer ti nisi dobar prema Allaha. Jer tvoja veza sa Allaha se pokvarila. Uskraćivanje radi Allaha. Ljudi koji se vratili Allahu moraju da pokidaju sve veze sa prethodno stanje. Pa voja hadis ako bolje poljame zadnja osobina zbori za ljudi koji je ranije bile u neverstvo. Oni moraju da pokidaju svaka veza i vezica su svoje prethodno stanje. Ne može vjernik da voli nešto od neverstva i od širka. Dima naklonost prema tija. Ne spojivo tija dve. Dobro, a kako bi se odnosi foja deo hadisa na ljudi koji uopšte ne bile vo neverstvo? Jer vo šerijatske tekstove ne postoji kontradiktornost. Za njih bi značilo da mrzi, da postane nevernik. Ne da se vrati, nego da ne dao Allah da postane.
Molim Allaha, gospodara svih svetova, da ni dade na dunjaluk najveće stepene verovanja, da ne učini od istinske i iskrene vjernosti. Kuje neće se plašit od nikogu i od ništa, mimo Allaha. Kuje će vodit na dunjaluk fa uhibbuhu wa uhibbu an alqahu.